Na Francuskom Pacifičkom ostrvu Nova Kaledonija referendum o nezavisnosti biće održan 12. decembra, izjavio je jedan francuski zvaničnik. Visoki komesar Francuske, Patrice Faure, to saopštio tokom posete zajednici Ponerihuen na istočnoj obali Nove Kaledonije, piše francuski list Monde. Time je potvrđen datum o održavanju referenduma koji je bio doveden u pitanje zbog pandemije COVID-19, navodi agencija Reuters. Francusko ministarstvo za prekomorske teritorije ranije ove godine saopštilo da će nakon referenduma trećeg u istoriji ovog ostrva kao francuske prekomorske teritorije uslediti dvogodišnji prelazni period kako bi se omogućilo Parizu da razjasni svoje odnose sa Novom Kaledonijom. Datum održavanja referenduma je bio doveden u pitanje nakon što je glavni pokret za nezavisnost u oktobru pozvao Pariz da odloži referendum, navodeći da je kampanja onemogućena zbog pandemije. Radio France Info je danas javio da je odluka o održavanju planiranog referenduma kasno sinoć doneo francuski predsjednik Emmanuel Macron. Daniel Goa, jedan od glavnih ličnosti pokreta za nezavisnost, poručuje da će aktivnosti za nezavisnost i dalje bojkotovati glasanje. Ostrvo uživa veliki stepen autonomije, ali u bitnoj meri zavisi od Francuske u pitanjima kao što su odbrana i obrazovanje. Teritorija je u oktobru 2020. godine glasala protiv nezavisnosti od Francuske, budući da je 53% glasača bilo za ostanak pod francuskom kontrolom. To je ipak nešto manje u odnosu na 57% na referendumu održanom 2018. godine.